120 sekundi televizije Bana. Poštovani gledalci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Koreć, ovo su vesti za 4. novembar. Isplata jednokratne pomoći penzionerima u Srbiji od 5.000 dinara počela je danas. Za te namene je obezbeđeno 8,72 milijarde dinara. Isplata pomoći penzionerima omogućena je rebalansom budžeta za 2019. godinu, kojim je predviđeno i da se višak u budžetu od 46,6 milijardi dinara iskoristi za povećanje plata u javnom sektoru od 8 do 15 odsto od 1. novembra. Vozače uskoro očekuje više nego duplirani trošak za izdavanje saobraćenih dozvola koji je predviđen novim izmenama i dopunama zakona o republičkim administrativnim taksama nakon što prođe skupštinsku proceduru. Prema važećim propisima, građani koji zahtevaju izdavanje vozačke dozvole dužni su da uplate osnovnu taksu u iznosu od 480 dinara, dok će prema novim odredbama zakona plaćati čak 1100 dinara. Početna promotivna konferencija projekta Banatska škola jezika održana je u gimnaziji Borislav Petro Braca, koji je ujedno i nosila cipa projekta preko granične saradnje Srbija-Rumunija. Partner na projektu je Srpska teoretska gimnazija iz Temišvara, Dusiteo Bradović. Ipa projekat preko granične saradnje koji se realizuje pod nazivom Banatska škola jezika vredan je 220.000 evra, udeo Srpske strane iznosi 110.500 evra. Na osnovu javnog poziva za regresiranje troškova prevoza studenta koji svakodnevno putuju za školsku 2019. u 2020. godinu, opština Plandište utvrdila je listu studenta koji ostvaraju pravo na regresiranje prevoza u međumestnom saobraćaju za novembar decembar 2019. u visini od 100 od 100. Lista je objavljena na portalu opštine. U okviru petog kola Košarkaške lige Srbije vršćani su zabeležili pobedu pošto su proteklog vikenda na domaćem terenu savladali metalac s rezultatom 79-71. Međunarodna izlužba Golubova živine kunića i ptica održana je proteklog vikenda u vršcu u sali Hemijskom medicinske škole. Međunarodna 67. izložba po redu ove godine okupila je oko 200 izlagača iz Srbije i inostranstva. Predstavljeno je 85 rasa Golubova, 20 različitih rasa živine i 8 rasa kunića. Utrag toplo uz kratko trenu razvedravanje, a jugoistočni vetar ponovo u pojačanju. Najviša dnevna temperatura do 22 stepena. Pratili ste 120 sekundi. Hvala na pažnje. Prijetno. 120 sekundi. Televizije Banat.